Svi kontakti osobe za koje je potvrđeno da je u Biljini bilo pozitivna na test prisustva virusa korona identifikovani su, date su im upute o ponašanju i epidemiološke situacije pod kontrolom, potvrdio Arena televiziji direktor Doma zdravlja Duško Milovanović. Pacijent koji je bio zaražen će nakon pregleda najvjerovatnije sutra biti otpušten iz bolničkog u kućni karantin do dolaska kontrolnog nalaza, potvrdila infektolog dr. Aleksandra Dojičić. Epidemiološka situacija od jutros, dakle od 6 sati, presjeku 6 sati jutros, pod nadzorom imamo 956 osoba, od čega su 88 vozači koji su na privremenom režimu kontrole, dakle vozači u međunarodnom saobraćaju, a ostalih 868 su znači nova lica koja su stavljena pod epidemiološki nadzor. To je znatno manje povećanje u odnosu na prethodne dane, jer smo jučer imali 823, tako da vjerovatno i smanjen broj ulazaka u Bosnu i Hercegovinu na našim graničnim prelazima utiče na ukupan broj. Što se tiče situacije u vezi sa jednim potvrđenim slučajem, dakle epidemiološke ekipe su jučer u toku dana završile kompletno anketiranje, identifikovanje eventualnih osoba koje su bile u kontaktu i naložile određene mjere, tako da je situacija u potpunosti pod kontrolom. Pet osoba sa kojima je do sada oboljeli bio u kontaktu su testirane i za njih se očekuju rezultati. Svih pet se već duže vrijeme po preporukama ljekara nalaze u kućnom karantinu. Pacijent jedan koji se nalazi u karantinu u bolnici dobrog opšteg stanja, znači bez temperature, sutra uzimamo kontrolni nalaz i vraćamo ga u kućni karantin. U kućnom karantinu još imamo pet osoba koje su njegovi bliski kontakti, koje smo također testirali i čekamo nalaze tih rezultata. U bolničkom karantinu se nalazi samo ovaj pacijent, tako da će nakon njegovog otpusta karantin za sada biti prazan. Iz bolnice Sveti Vračević jutro se ponovo upućen apel da se svi građani maksimalno pridržavaju preporuka nadležnih, da poštuju i primjenjuju savjete ljekara, izbjegavaju bilo kakav vid okupljanja, uključujući i kućne žurke i druženje na izletištima, jer će na taj način doprinijeti poboljšanju epidemiološke situacije. U Biljini je jučer evidentirano i krivično djelo nepostupanje po zdravstvenim propisima za vrijeme epidemije, za koje je propisana novčana kazna ili kazna zatvora do 2 godine. Naime, policajci su ispred objekta za izdavanje ličnih dokumenata policijske uprave Biljina zatekli lice inicijala MV koji nije poštovao rješenje o samoizolaciji. Dežurni tužilac okružnog javnog tužilaštva Biljina se odmah izjasnio da se radi o krivičnom djelu nepostupanja po mjerama za vrijeme epidemije. Arena televizija je dobila potvrdu da će policijski čas na području Biljine biti primjenjivan od večeras i to na taj način što će građani prvu noć biti upozoravani i slati kućama. Oni koji se ponovo zateknu na javnim mjestima mogu računati na prekršajne, a potom i na krivične prijave. Puna primjena mjera će krenuti od sutra uveče. Poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Nedeljko Ćorić je naglasio da ga je direktor bolnice u Biljini informisao da je planirano da se obezbijedi jedna operaciona sala za eventualne bolesnike zaražene virusom korona, za što je potrebno obezbijediti 161.000 maraka. Potrebna su i određena medicinska sredstva i lijekovi, kao i aparat za testiranje na novi virus korona, jer njihov transport u Banja Luku i čekanje rezultata traje najmanje 3 dana, pojasnio je Ćorić. Rekao je i da ima informacije da su pojedini privrednici sa područja Biljine izrazili spremnost da pomognu bolnici i pozvao sve koji mogu da pomognu ovoj zdravstvenoj ustanovi kako bi ona mogla pomoći sugrađanima u slučaju širenja epidemije. Ćorić je ukazao i da stanovnici Biljine imaju problem zbog nedostatka zaštitnih maski i higijenskih rukavica u slobodnoj prodaji u apotekama i pozvao sve institucije da pomognu u nabavci.